U otkrivanju primjera dobre prakse u poljoprivredi van teritorije opštine Paraćin, koordinator lokalnog ekonomskog razvoja Bratislav Milojević je posle Pepeljevca kod Kruševca posetio Milutovac kod Trstenika. Privatna firma Grof of Milutovac bavi se proizvodnjom sadnog materijala i stalno zapošljava 19 radnika, a po potrebi 50. Vlasnik Milorad Pantić kaže da proizvode sve što se u Evropi traži. Faktički ne postoji voćna vrsta, niti voćna sorta koja se na neki način, da ne kažem, ne u Evropi ne sadi, a da i mi nemamo u proizvodnji. To znači sledeće, počevo tih ruskih aronija, nera i tako dalje, sibirskih selekcija, pa do preko holandskih selekcija jabuka, zlatnog deliše sa klon Raidnersa, de Koste i tako dalje, čiji smo, de plaćamo čak i licence, do nekih naših autoktonih sorata kao što je kožara, kolačara i tako dalje, kad su jabuke u pitanju. Kada je sve ostalo u pitanju, bukvalno rečeno ponovo, kao što malo čas rekao, ne postoji niti voćna vrsta, niti voćna sorta, kajsije, kruške, mušmure, dunje, breskve, oraha. Mnogi se posebno u trsteničkom kraju bave proizvodnjom sadnog materijala, ali malo je ovako uspešnih firmi. Pantić objašnjava da je to porodični posao kojim se bave 4 generacije. Pa vidite, pre svega ovom proizvodnjom se pokojni deda bavio, moj otac, ja evo i sin sada to radi, tako da 4 generacije u jedno poslu je nešto veliko, mnogo, ja bar tako mislim, i mislim da retko gde u svetu možete, čak u svetu, ne samo kod nas, da naiđete na takvog proizvođača koji se toliko dugo godina bavi jednom proizvodnjom. Uspeh firme zavisi od toga da li se prati diktat tržišta, kaže vlasnik ove uspešne firme. Mi smo, vi vrlo dobro znate, i pretendenti za ulazak u Evropsku uniju, tako da je to još jedan razlog više, pošto izvozimo i po Evropskoj uniji, to je još jedan razlog više zašto moramo da razmišljamo o tome da budemo i na tlu Evrope, na tlu istočnih država, konkurentni i sami sebe tražimo. Od toga zavisi koliko smo i koliko ćemo biti uspešni u poslu. Milorad Pantić treba uskoro da paraćinskim poljoprivrednicima prenese svoje iskustva. Poseta koordinatora za lokalni ekonomski razvoj Bratislava Milojevića, članica opštinskog veća Slavke Jovanović i stručne saradnice Budžetskog fonda za poljoprivredu Paraćina Slađane Ljutić, njegovoj firmi, osim upoznavanja sa dobrom praksom u poljoprivredi, za cilj je imala i pripreme i dogovore u vezi sa tim predavanjem. Inače, neobično ime firme nastalo je tako što je 90. godina u Milutovcu sniman jedan od filmova i serijala Žikina dinastija, u kome se glavni lik predstavljao kao Grof of Milutovac. Kada iste godine ozakonjeno registrovanje privatnih firmi za prodaju sadnog materijala, najmlađi naraštaj Pantića je predložio da se firma tako zove.